أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Sva hvala pripada Allahu i neka je salavat i salam na posljednjeg Božijeg miljenika Muhammeda, na njegovu porodicu i ashabe. Draga braćo i sestre, cijenjeni gosti, uvaženi profesore, assalamu alaikum. Zadovoljstvo nam je izraziti vam dobrodošlicu na još jednu tribinu u organizaciji Omladinskog kulturnog centra Gradačac. O našem večerašnjem gostu ne treba puno trošiti riječi, ali možemo s ponosom reći da večeras u Gradačcu gostuje profesor magistar Elvedin Pezić. Naime, radi se o čovjeku koji godinama neiscrpno radi na polju širenja dini islama i kao takav postaje prepoznatljiv kako u našoj domovini, tako i u široj regiji. Njegova predavanja su razumljiva svim uzrasnim kategorijama, a vrijedi spomenuti i činjenicu da njegova Facebook stranica broji preko 170.000 pratitelja i da taj broj iz dana u dan raste. No prije nego prepustim riječ našem uvaženom gostu, želio bih istaći da će večeras OKC prirediti nagradnu igru za sve prisutne. Dodijeljeno će biti ukupno 6 knjiga, 3 za mušku populaciju i 3 za žensku, a kao glavna nagrada dodjeljuje se mobilni telefon Samsung Galaxy A10. Nagradnu igru ostavljamo nakon predavanja, a naš uvaženi profesor će metodom slučajnog odabira izvući dobitnike koji će se prepoznati na osnovu izvučenog broja. Sponzor večerašnje glavne nagrade je trgovina mobilnih telefona GT Mobile Shop u vlasništvu našeg brata Tarika Kluhića, koji vam nudi vrhunske uređaje po pristupačnim cijenama, a tu su i naši medijski sponzori Radio Bet i Gradačački glas. Još jedno važno objaveštenje, zamolio bih vas da ne ustajete za vrijeme jacijek namaza kako ne bi remetili red ovdje, tako da klanjamo svi kad dođemo u svojim kućama. A sada bih zamolio našeg cijenjenog profesora da preuzme riječ i da nam se obrati. Bujru. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala ešrafil anbija i wal mursalin, nebina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi, wa men tabi'ahum bi ihsanin ina yumid dini, thumma amma ba'd. Doista svaka zahvala pripada našem gospodaru Allahu subhanahu wa ta'ala, stvoritelju zemlje i nebesa. Salavat mir i selam na Allahu poslanika, Allahu miljenika Muhammeda, alihi salatu wa salam, njegovu časnu porodcu, njegove uzorte ashave i sve ljude koji slijede put istine do sudnjega dana. Uvažena braćo, poštovane sestre, uvaženi prisutni, na samom početku osjećam jednu veliku potrebu da se zahvalim našim organizatorima na ovako lijepom organiziranom skupu. Uzvišnog Allaha tebareke ve teala molim da im to ukabuli i da ih nagradi za sav trud kojeg ulažu na putu promovisanja islama. Isto tako, znajući da večeras ima neka i utakmica i znajući da je mnogo ljepše biti u kući nego na ovako nekoj stolici sat vremena sjediti, želim da se zahvalim svima vama kada ste odvojili svoje vrijeme. Uzvišnog Allaha te baraka ve taala molim da se okoristimo i da vaš dolazak vam upiše u defter, životni defter dobrih dijela. Uvažena braćo i poštovani sestre, vjerujem da znate činjenicu da je uzvišen Allah te baraka ve taala počastio našeg poslanika Muhammeda alihi salatu ve selam, da mu je dao mnoge odlike, a jedna od odlika kojom ga je počastio uzvišeni Allah jeste i to da je Allahov poslanik govorio jezgrovito. Vi ste zna se desiti, znači, da dođe čovjek Božijem poslaniku i kaže: poduči me islamu, mnogo mi se propisa, hajde da kažemo, nagomilalo islama. Reci mi, kaže, nešto što neću nikog pitati še nakon tebe. I Božji mu poslanik samo rekne dvije riječi. Zamislite da meni neko rekne: daj pojasni mi islam ukratko. Ja bi heftu dana pričao i opet bi rekao: dođi još jednu heftu. A Božji poslanik alejhi salatu ve selam u dvije riječi kaže: kul amantu billahi thumma istaqim. Reci: ja vjerujem, zatim na tom putu ustraj. Pa je Allahov poslanik alejhi salatu ve selam, kao što je došlo u vjerodostojnom hadisu, kaže: wa u'titu jawami'al kalim. Meni Allah dao je zgrovitost u govoru. Tako da su islamski učenjaci nekada znali da bi prokomentarisali jedan hadis koji ima samo dvije riječi: la darara wa la dirara. Nema štete u islamu, niti drugom nanositi štetu,
Učenjaci su o tome pisali knjige. Pa ćemo mi večeras evo družiti se sa jednim takvim hadisom. Hadis koji ima 5 riječi ili 5 rečenica kraći, a vjerujte, ja smatram da je to životni pravilnik, životni priručnik za svakog čovjeka koji vjeruje u Allah subhanahu wa ta'ala i sudnji dan. Naime, zabilježeno u vjerodostojnom hadisu da je Allah poslanik alejhi salatu vesselam kazao iskoristi 5. Prije 5. Iskoristi 5. Prije nego što nastupi drugi 5 stvari. Pa kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam iskoristi mladost. Prije nego dođe starost. Iskoristi zdravlje. Prije nego dođe bolest. Iskoristi bogatstvo prije nego postaneš siromašan. Iskoristi to što si slobodan, slobodno vrijeme prije nego postaneš zauzet. I na kraju kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, iskoristi, o Allahov robe, iskoristi život prije smrti. Ja lično smatram da insan koji sebe voli, ovaj bi hadis trebao naći negdje na internetu i jedan papir i na, negdje znači u dnevni boravak ili negdje na vrata zalijepiti ovaj hadis i da ga svaki dan kada krene na posao ili u džamiju ili napolje, da svaki dan ovaj hadis pročita. I doista je ovaj hadis jedan veliki vasijet Allahog poslanika alihi salatu wasalam njegovom ummetu. Allahog poslanika alihi salatu wasalam mnogo je truda uložio da bi ljudima pojasnio vjeru islam, da bi ih usrećio i na dunjaluku i na ahiretu. Velik broj ljudi ne zna da insan jedino može biti sretan, istinski, onda kada živi po principima islama. Pa je sretan na dunjaluku, a ako Bog da, bit će sretan i na ahiretu. Pogledajte samo ovu jednu riječ u hadisu kada kaže Allahu poslanik na početku hadisa irtenim, iskoristi 5. Ova riječ iskoristi, nije Božji poslanik rekao u čemu da se iskoristi život. Već samo kaže iskoristi 5. Prije 5. Nije uopšte nabrojao u čemu da to mi iskoristimo. Pa insan vjernik treba da shvati koliko je to širok pojam. Iskoristi u svemu što će ti koristiti na dunjaluku i na ahiretu. Pa evo nekoliko stvari. Iskoristi svoj život, brate moj dragi i cijena sestro, da postigneš još na dunjaluku zadovoljstvo uzvišenog Allaha. Nema veće stvari koju možeš postići na dunjaluku osim da tvoj gospodar bude zadovoljan s tobom. A postići zadovoljstvo gospodara čovjek može kada čini ono što je njegov gospodar naredio, kada poštuje propise islama, kada ostavlja ono što je zabranjeno. Pa braćo moja draga i cijene sestre, Allah vam dao svako dobro. Volio bi da noćas ponesete nekoliko rečenica kući, da ih prenesete svojoj djeci, svojim komšijama. Jedna od tih rečenica, naš život treba da ima osnovnu i najveću zadaću. Treba da bude zadovoljan nama, naš gospodar, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala. Isto tako, život iskoristi, brate moj dragi, pogotovo ova mlađa omladina, vidim, hvala Allahu, u ovoj publici da je većina omladini. Iskoristite život da postignete zadovoljstvo svojih roditelja. Nema na dunjaluku stvari koja je vezana za ljude, koja je veća i koja treba da bude na većem prioritetu svakom od nas od zadovoljstva njegovih roditelja. Garantujem vam, svima vama, kada vam javi vijest da vam je umro otac ili majka, sjetit ćete se koliko ste propustili prilika. Allahu poslanik kaže: otac i majka kao roditelj, oni su središnja vrata ka džennetu.
Dok su oni živi, pokušaj da na ta vrata uđeš u džennet. Allahu poslanik kaže u vjerodostojnom hadisu, zadovoljstvo Allaha je u zadovoljstvu tvojih roditelja. Srdžba Allaha je u srdžbi tvojih roditelja. Zato, draga moja omladino, svi vi čiji su roditelji živi, nemoj da ikom je daješ prednost nad svojim roditeljima. Iskoristi život. Oni će otići. Vjeruj da će žaliti za svakom sekundom koju nisi iskoristio sa svojim roditeljima. Zato dok su živi, njima hizmeti, njima budi blag, njima želje ispunjaji. Naši roditelji su mnogo žrtvovali za nas. Tako mi Allaha, roditelja možeš usrećiti sa porcijom ćevapa. Možeš tako mi Allaha. Naši roditelji su skromni. Bitno je da vidi da ti tragaš za njegovim zadovoljstvom. Pa nemojte sebi dozvoliti da vam internet i Facebook i WhatsApp i Viber i ostali bilo ko na planeti da ti bude preći od mame i babi. Dok su oni živi, oni su najpreći. Pa iskoristite život. Iskoristite život, budite sa svojim roditeljima. Kaže Allahu poslanik u vjerodostojnom hadisu, ne može se dijete odužiti svome roditelju za sve što je roditelj uradio za njega, osim u jednom slučaju. A taj danas slučaj ne postoji. Kaže da nađe roditelja u ropstvu, pa ga oslobodi, kupi i pusti ga. Pošto danas nema ropstva, mi se svojim roditeljima ne možemo odužiti. Mi se našoj majci koja nas je nosila u trbuhu i koja je noću budila se 100 puta zbog nas i koja se brinula zbog nas kad odemo u školu i nosila nas doktoru i našem ocu koji je svoja leđa izherio i iskrivio da bi mi imali, ne možemo mi se nikada odužiti. I nemojte da za svakog imate vremena. Haso, haj na kafu, eto me. Haso, hajmo u šetnju, eto me. Kad mama i babo zovnu, padne ti mrak na oči. Iskoristi život. Život je kratak. Roditelj će otići. Iskoristi život da postigneš njihovo zadovoljstvo. Wallahi, nema veći stvari na dunjaluku da imaš roditelja, kad odiš od njega, on dovi za tebe. Kaže Allahov poslanik, dova roditelja za njegovo dijete se ne odbija. Ali i dova roditelja protiv djeteta se ne odbija. Pa iskoristi to, iskoristi da imaš nekoga ko dovi za tebe i te se dove direktno primaju. Iskoristi vrijeme, iskoristi život, da budeš voljen u čaršiji, da budeš voljen u komšiluku. Nažalost, mi nerijetko imamo problema s komšijom zbog pola metra njive mi se svadimo. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, tako mi Allaha ne vjeruje, tako mi Allaha ne vjeruje, tako mi Allaha ne vjeruje. Ma ko ne vjeruje Allahu poslaniće? Kaže, ne vjeruje onaj od čijih ruku i zla nisu sigurne njegove komšije. Kada bi imao komšiju nemuslimana, nemusliman, ali kaže, ja nisam od komšije siguran, možda će mi ukrasti, možda će me potvoriti i tako dalje, upitan je tvoj iman, jer ne paziš na prava komšije, ne paziš na prava ljudi koji te okružuju. Pa iskoristite život. Život je kratak. Nemoj dozvoliti da sutra umreš, da ljudi te spominju po zlu. Allahu poslanik kaže, entum shuhada'ullahi fil ard, vi ste svjedoci Allahovi na zemlji. Jedne prilike poslanik je sjedio sa sahabima, pa su pronijeli dženazu i svi su o njoj lijepo govorili. Kaže Allahu poslanik, veđebet, obaveza, obavezno. Prošla je druga dženaza, svi su o njoj loše govorili. Kaže Allahu poslanik, obaveza. Kaže, šta je obaveza? Onaj prvi kojeg ste vi svi hvalili, njemu je obavezan džennet. Ovaj kojeg ste svi vi psovali i vrijeđali, njemu je obavezan džehennem. I kaže, vi ste Allahovi svjedoci na zemlji. Allah će prihvatiti svjedočenje tvojih komšija o tebi kakav si bio. Pa iskoristi život. Budi bolan dobar s komšijama. Budi dobar sa ljudima koji te okružuju. Iskoristi život.
Pazite, još se nismo pomakili, još smo kod prvi riječi u hadisu. Iskoristi život da se družiš sa svojom djecom. Iskoristi život da te voli tvoja djeca. Iskoristi život da voliš svoju djecu. Žalosno je da smo svi u većini slučajeva podlegli tehnologiji. Danas ćete teško naći dijete da kaže moj babo vremena ima za mene. Ili da otac kaže moja djeca imaju vremena za mene. Muž nema vremena za suprugu. Supruga nema vremena za muža. Djeca odrastaju. Odjednom pogledaš, dijete krenulo u srednju školu. Gotovo je. Što si se sa njim igrao si se. Ono više nije mu interesantno da bude s tobom. Zato dok je dijete malehno, dok puza, dok hoće da prohoda, dok ne zna izgovarati riječi, uživaj sa njim, Allaha mi. Uživaj sa njim, nek ti to dijete bude najveći prioritet. Sa njim šetaj, sa njim hodaj, njemu želje ispunjaj, sa njim se igraj. Odrast će ono, ali možda neće se imati čega sjećati šta je radilo sa svojim babom. Pa iskoristite dunjaluk. Vaša porodica, opet kažem, dosta puta nam se desi, vremena za svakog imamo, osim za porodicu. Neka ti supruga bude najbitnija, neka ti muž bude najbitniji, neka ti tvoja djeca budu najbitniji. Uživaj porodični ambijent. Mene je Allah iskušao time da mi ljudi dolaze, savjetuju se sa mnom u pogledu bračnih problema. Wallahi, imate ljudi koji na dunjaluku prije ahireta žive džehennem zbog porodičnih problema. Ljudi ne znaju uživati. Uživajte na dunjaluku sa svojom suprugom, sa svojom djecom. Otiđite sa njim u šetnju, otiđite u kupovinu, otiđite na izlet, pogotovo danas. Pogotovo danas je to toliko jednostavno. Iskoristite život. Nemojte da vas supruga bude željna. Nemojte da, ovo govorimo sestrama, da vaš muž bude željan svoje supruge. Da bude željan pite, da bude željan domaćeg hljeba. Danas znači je privilegija pojest domaći hljeb. Pa se družite sa svojom porodicom. Isto tako, iskoristite dunjaluk. Da osjetite slast dunjaluka. Kako? Da osjetite slast robovanja Allahu kroz ibadete. Ja sam bio, evo ove godine, Allah me počastio na hađu sa vašim efendijom zajedno. Pa kažem jedne prilike našim hađijama, nemojte reko da vam hađ bude, ne znam ovdje u vas da se koristi taj termin, brklja i trklja. Reko, naš hađ je dosta puta ko brklja, ko trklja, naš hađ. Trklja je ono u nas, brklja na selu, na čemu se suši grah. To se znači uzme drvo pa se malo skrate grane, osuši se i nakav je naš hađ. Samo ima te paroške, nema on lišća, nema on plodova, nema on nikakvog mirisa, nema on behara. Takav nam je namaz. Allahu ekber, idemo. Na hađ. Moram da ne budem na refatu, moram da ne budem na mini, moram da ne budem na muzdelifi, hoće li neko za mene bacit kamenčiće, spojit ću dva tavafa u jedan, brate, onaj hađ se njegov skvrčio, nema ništa od njega. Čovjek dođe gore bacat kamenčiće, rusa kamenja izvadi. Za hasnu 7 komada, za fatu 8 komada, za komšiju muju 9 komada. On dole sjede u hotelu, piju kafe, ovaj će bacit kamenčiće. Na refatu se kaj moram naspavat da bi noćas mogao doći pješke do hotela. Sva planeta muslimana moli Boga da dođe na taj dan arefata. Plaču u Indoneziji, milioni muslimana čekaju da dođu na hađ. Ne može, nema mogućnosti. I dođe naš hađa i spava na refatu kada bi mogao noćas pješačiti. Pa ga odspava na refatu, ode ranije sa Muzdelife, na minu ne ide, spoji tavafe, drugi za njega bacaju kamenčiće, hađ se jadni, skrči oko prutić kakav. Namaz! Allahu akbar, Allahu akbar, sve mi Allahu limit, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah, selam alaikum. Gdje si bio? Niđe. Šta si radio? Ništa. Nema lezeta, nema slasti. Ibnu Tejmije kaže, na dunjaluku ima džennet. Ko ne uđe u taj džennet, na dunjaluku, neće ući ni ahiret u džennet. Taj džennet je slast ibadeta.
Neki dan slušam jednog šeha, kaže, gledao sam čovjeka kod Kjabi u Mekki, pao je na seđdu i ostao je na seđdi, kaže, gledao sam sahat 40 minuta. Jadan ti kolač, kad bi ja ostao 40 minuta, iz mene bi grah niko. Mahune, dođeš kod mene i mahune niklem iz ušiju. 40 minuta, ali zato, vrate, 40 minuta kad je utakmica, nagneš se, prođe ovako. Ali kad je namaz tu za ovi koji klanjaju, a ovi koji ne klanjaju, to je opet druga priča. Pa dunjaluk ima slast, slast dovi, slast namaza, slast učenja Kur'ana, slast umri, slast hađa, slast posta, slast sadaki. Mi smo to zaboravili. Iskoristite život, Allahu vam se kunim. Iskoristite život da osjetite slast, da osjetite slast seđdi. Kaže, ima ljudi u prvoj generaciji koji su znali reći, ja dovim Allahu, tražim nešto, ali u toj dovi osjetim takvu slast da kažem, ja rab, nemoj mi se odazivati dovi, ako mi se odazvaš, ja neću više ništa ni tražit. Toliku slast osjetim u dovi. Pa posvijetite se ibadetima, ali srž ibadeta, skrušenost, naš odnos prema uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Svakako, u ovom, još smo kod ove prve riječi, iskoristi. Iskoristi svoj život. Iskoristi svoj život da uradiš dobro djelo. Da bi dobro djelo čovjek uradio, veoma je bitno da pazi na nekoliko sljedećih stvari. Prva stvar, vi znate, ja sam ovdje vaš, u smislu iz Bosne sam, nisam pao s Marsa. I znam ja s kim živim. Kad vam dođe naš Bošnjak i kaže, nit on klanja, nit on posti, ništa on nema od islama, ali kaže, ja sam bolji od svih oni u džamiji. Ja sam bolji od svih oni koji idu, ma joj, ko sve ide na hađ, ko sve ide u džamiju, kao u birtiju, gdje on ide dole, su sve elita, to je krema, a ovi u džamiji ne veljaju. U mene kad je dobro srce. Nemojte da vas ko zavara sa tim. To šeitanov šeitan došapne, pa tek on tamo onda dalje došaptava. Allah Đelešanu kada govori o stanovnicima džehennema i stanovnicima dženneta, za oba dvije kaže džezeen bima kanu ja'malun, kao nagrada za ono što su radili. U džennet se ulazi kao nagrada za ono što si radio, pokornost. U džehennem se ulazi kao nagrada za ono što si radio, nepokornost. Braćo moja draga, hajmo dunjalučki razmišljati. Meni je problem što vas volim puno. A kad vas volim, onda želim da vam dadim sve što imam u srcu. Evo, hajde molim vas zaraditi za novog Mercedesa. Brate, moraš dati 4 pršljena minimalno, gore kod Švabi ostaviti. Vrati se Ozgur Bošnjom, vozi Mercedesa, ali gotovo, on je izherio se, ovako sjedi i tako vozi. Brate, to je za Mercedesa. Koji malo ne budeš vozio dobro, očeo si potput i slupo si Merđana. Šta misliš ako treba 50 godina rada za novog Mercedesa, koliko truda treba za vječni džennet? Mi bi u džennet da uđemo onako, na poznanstvo, na fine oči. Ne more Boga mi. Ja bi najviše volio da more. Bi ja Allaha mi, ali ne može. Mora se ustati na saba. Mora se klanjati jacija. Mora ljudi. Pa znači, nemojte da se zavaramo. Dobra djela moraju biti sastavni dio našeg života. Isto tako, djelo da bi bilo primljeno, iskoristi život, da bi ti djelo bilo primljeno, radi ga samo radi Allaha. Danas imamo problem ovog Facebooka i društvenih mreža. Šta god da se uradi, uslikaj. Šta god da se uradi, pohvali se. Šta god da se uradi, nek drugi znaju. Djelo da bi kod Allaha bilo kabul, primljeno, mora biti samo radi Allaha. U onoj suri koju mi svi znamo na namazu učimo, Ra'ejte levi yukezibu bidin, Allah Džešanu u njoj kaže, Feweilul lil musallin. Teško se klanjačima. Allahu ekber, opasan ajet. Hoćemo li da ne klanjamo? Teško se klanjačima, nema klanjanja. Oni koji klanjaju da bi ih ljudi vidjeli.
Jer tu ispadne, nema takvih ljudi. Pa kome je onda se uzvišeni Allah obraća? Zato imate dvojicu ljudi, klanjaju jedan do drugog u safu, jedan zbog namaza ode u džennet, a jedan ode u džehennem. Zbog čega? Zbog srca, zbog namjeri, zbog nijeta. Zato djelo da bi bilo primljeno, dobro očistite svoje srce, radim radi Allaha, želim Allahovu nagradu, želim Allahovu milost, ne želim da me neko pohvali, niti da me uslika, niti ništa, želim samo Allahovo zadovoljstvo. Isto tako, iskoristi ovaj život. Da uradiš dobro djelo, jer se dobro djelo kod Allaha nagrađuje desetorostruko. Allahu ekber. Uradiš jedno dobro djelo, meleki ga upisuju minimalno 10. A uradiš grijeh, jedan se upisuje. Zato je Ibn Mes'udi govorio, kaže, propao je i teško onome čije jedinice, grijesi, nadvladaju desetice. Čovjek ima toliko grijeha, pišu se po jedan, prestigo je dobra djela koja se pišu po 10. Pa vjeruj, ja te gurnu u džehennem. Nisi mogao dobrih djela koja idu 10 po 10 da ih uradiš više od grijeha koji idu 1 po 1. Pa s čime ćeš u džennet Allaha ti svevišnjeg? Pa iskoristi život da radiš dobra djela. Isto tako iskoristi život da imaš dobru namjeru. Ovo je nešto što nam fali i tako mi Allaha. Ovo što ćete sada čuti, ovo zapamtite do kabura, ovo prenesite svojoj djeci. U islamu, samo kada imaš namjeru da uradiš dobro djelo i ne uradiš ga, ali iz opravdanog razloga ga ne uradiš, meleki ti upisuju da si ga uradio. Da vidiš siromaha, traži sadaku i ti nemaš para. Kažeš, ode u kuću iznijet pare i dat mu. Ti odeš u kuću, vratiš se, njega nema, otišao čovjek. Melek upisuje sadaku. Kažeš, krenuo si spavat i ustaću noćas u 3 sata na noćni namaz. I ne ustaneš, prespavaš. Melek zapisuje da si klanio noćni namaz. To samo ima u islamu. Što misliš na dunjaluku? Ti dođeš u firmi si i ne ideš 30 dana na posao. I dođeš gazdi, poslije gazda, pa imao sam ja namjeru doći, ali nisam, eto, došao, može li plata? Odi, može vam ti plesku zviznijem. Kod uzvišenog Allaha se nagrađuje po nijetu. To nema nigdje. Ali pazi, pazi. Ovo je vjera. Nema se sa njom izigravat. Allah će te iskušat. Kad čovjek kaže, ja kad bi imao para, ja bi dijelio. Dobro, da te vidimo malo na malom ispitu. Imaš 100 maraka. Da vidimo, možeš marku odvojiti. Ja kad bi imao milion, ja bi dijelio. Ali sad na 100 maraka ne... Lažeš, sine, lažeš. Lažeš, Allaha mi. Na to su nama naši učenjaci govorili, odgajajte se da udjeljujete kad imate malo. Tada ćete udjeljivati kad imate puno, ali ne možeš odvojiti kad imaš malo, neš odvojiti kad imaš puno. I ovo je blagodat islama. U islamu se nagrađuje shodno procentu. Šta to znači? Kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, jedan dirhem, jedan, preteko je 100.000 drugih. Kako ja, Rasulallah? Imao je čovjek, kaže, 2 dirhema i 1 dao. Koliko je dao? Pola ljudi dao. Čovjek imao samo 2. I dao 1. Koliko je dao? 50%. Drugi je, kaže, imao gomilu zlata. Došao, kaže, zakačio i 100.000 dao. Ostala kamara još. Pa je ovaj dirhem jedan teži od ovih 100.000. U islamu se tako vrednuju stvari. Imaš 10 maraka, dadni marku sadake. Koliko si dao? Dao si 10 imetka. Onaj koji ima milion, da bi tebe stigao, znaš koliko mora dati? 100.000. Brate moj dragi, on bi doživio 100.000 infarkta kad bi morao dati 100.000 maraka na Allahom putu. A ti, brate, dadeš marku? Ja imam 10 maraka, nijem više. Brate, bude li ti suđen da umriš? Umrćeš 100% od gladi. Dadni tada marku, dao si 10 imetka. Imaš 2 marke, dadni marku, dao si pola. Onaj koji ima milion, da bi te stigo, mora dati 500.000. Znači čovjek kaže, hajde dati 500.000. Pa čovjek, pa on bi rekao, haj molim te kao psihijatra, vidio si normalan. Gdješ dati 500.000? Ne mere te stignit nikad! Po namjeri, kaže Allah poslanik, zapamtite ovaj hadis, on je mnogo dobar, ali je mnogo opasan.
kaže dunjaluk pripada jednom od četvorici. Nema petog. Čovjek kojem je Allah dao znanje i imetak. To je vrh. Pa dijeli zbog znanja, dijeli imetak gdje treba. Na Allahovom putu, jetimima, za džamije i tako dalje. Drugi čovjek, on nam je najbitniji. Nema para. Nemamo mi para. Ali kaže, ima namjeru. I kaže, ima znanje i namjeru. Kaže, ja kad bi imao, ja bi dijelio kova isto, nemam. Ali kad bi imao, ja bi ovako dijelio. Ovo je poenta. Kaže poslanik, njih dvojica imaju istu nagradu na sudnjem danu. Je li teško tako ti Allaha sad da kažeš, ja rab, ja kad bi imao milion, ko što komšija ima, ja bi dijelio kako treba. Kaže Allah poslanik, ima treći. Ima čovjek novac, ali nema znanja. Pa novac troši u haram. I kaže, čovjek nema ni jare ni pare, višta. Nema ni para, nema ni znanja. Kaže, ja kad bi imao pare, ja bi dijelio kova budala što malo prije bila. Treći. Kaže poslanik, njih dvojica isti u grijesima. Omladino, pazite se, da ne budete imali u srcu namjeru, kad bi imao para, ja bi kupovao drogu i ja bi bio budala kao što su ovi neki budale. Ako već oš namjeru, onda budi, ako ništa u srcu, ja rab, ja kad bi imao, ja bi bio dobar. Pa ćeš shodno tome i biti nagrađen. Isto tako, iskoristi. Iskoristi život da poredaš prioritete. Braćo moja draga, opet kažem, ja sam ovdje iz Bosne. Nisam pao s Marsa, sa Ninja Kornjača, Turabljovim. Nemojte sebi dozvoliti. Vidite kaburistana oko nas koji su. Svi ćemo otići. Najveća propast je da čovjek proda vječni ahiret za prolazni dunjaluk. Još ima veća propast od te, a to je da izgubi čovjek i dunjaluk i ahiret. Ima dosta naše omladine koja se drogira, koja se alkoholizira, koja je kriminalnih radnji ima, pa će završiti svakako u zatvoru, jer tako uvijek završi u zatvoru. Pa izgubili i dunjaluk i ahiret. To su najgoriji. Ali isto tako, džabati sav uspjeh dunjaluka. Allahu poslani kaže, ko ostavi ikindiju namaz, propala mu sva djela. Džaba letimo za kućama i za autima, ako mi je sve propalo. Porijedajmo prioritete u našem životu. Otićemo tako mi Allaha. Nuh alejhi selam, Kur'an nam kaže, živio je 950 godina i opet je umro. Umrćemo svi, ali nemojte da izgubimo ahiret zbog prolaznog dunjaluka. Pa napravite raspored. Allahu ekber, ako ima na planeti 100 miliona ljudi koji klanjaju beš vakat, ama što ga ja ne mogu klanjati? Ako ima na planeti 100 miliona ljudi koji ne idu u kladionicu, ama što ja ne mogu, napravite sebi prioritete. Najveće stvari u islamu, namaz, post, zekjat, hađ, nema sa tim poigravama. Najveći harami, alkohol, droga, kocka, mito, nema mene tu. Zašto? Hoću ahiret. Hoću ahiret. Poredajte prioritete u životu. Isto tako i time završajmo ovaj prvi dio. Neka vam iskoristite život da najveće dobročinstvo činite onima koji su vam najbliži. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, iskoristi pet prije pet. Iskoristi mladost prije starosti. Taj period mladosti je najbitniji period u insanskom životu. Dok je insan mlad, pun snage, pun energije. Elhamdulillah, ovdje ne vidim nikoga starog osim par ljudi, ali neće se oni ljuti. Vidite starog čovjeka. On jadnik cijeli dan mjeri koliki mu je pritisak, kakav mu je šećer. Pred njim mora doći žensko, on nju ne vidi uopšte, ne interesuje ga, on ne reaguje uopšte. A više mladinca, on ne mora vidi žensko. On osjeti na senzorima kroz zid, nešto se kreće tamo. Toplina. Njemu kad hidžamu radiš, ne moraš ti njega napumpavati, onim pumpica. Njega se razrižeš, u njega krv vzzz, ode. E sad ovaj stari, on više ne mere haram u rad. On što bi tio, ne mere. Završeno. Ovaj sad, ovaj mladi,
Ovaj mladi, on ne zna šta će od sebe. E, u tom moment se treba strpiti. Zato je poslanik i rekao, alejhisselam, 7 ljudi će biti u hladu arša na sudnjem danu. Ljudi se dave, tuše, u znoju grijeha. Poslanik kaže, ljudi će biti u znoju, shodno grijesima svojim. Neko će biti do koljena, neko do struka, neko do vrata, neko do usta, na sudnjem danu. Neko u to vrijeme u hladovini, u hladu arša. Jedan od tih 7 jeste omladinac koji se sačuvao od protjeva i strasti harama. Taj period je veoma bitno. Iskoristi dok si mlad i za dunjaluk i za ahiret. Ja sam od ljudi koji poziva non stop. Ljudi, iskoriste dunjaluk da uživate. Ali nemoj samo da ga stičeš na haram način i nemoj da te odvede od Allaha. Dok si mlad, sad zarađuj pare. Dok si mlad, sad se obrazuj. Dok si mlad, sad se bolan ženi. Sad u nas, evo vam stanje u nas u Bosni. Srednja škola, pa fakultet, pa dok nađe posao, 48. Tako i Hanuma. Ona svaki dan kolor šampon stavlja da joj se ne vidi sjedje dlake. 48, njemu 40 njoj. Jedna bebica, ona ja došla, ja ne došla na svit. To se vadi i u šestom mjesecu istomaka pomoću carskog reza. Ne mere mama, ona 48 joj godina, ona jedva sebe nosa, kamol da bebu nosa. I to jadno dite, jedno kad dođe na svijet, to bir vaktile 10 rodici, spalo stavana, udarilo se, možda koga briga što je se udarilo. Sad to jadno, jedno dijete ko pilince. Ono u lišnjemu noge broj, 18 broj u lišnju, već Adidas original nosi. Zato što sve ima živo, jedno, čuvaj ga, jadan ti kolač. Ono kahne, doktora zovi, vodi ga, zaraza, viroza. Prijadite, kašlje, heftu dana. Pusti ga, nek malo kašlje, nek malo tijelo, imunitet i to je to. Meni moja mati kaže, nisam ja si na tebe imala kad čuvat. Stavim tu naj drveni stalak, znaju stariji šta je drveni stalak. Ja kaže, odem dole, uvrto kopam. Ti gore ručiš, kaj, nek ruči, kaj nek mu pluća proradi. I pogledaj Pezića sad, kako Pezić priča. Au! Znači, des, ovo sad moderno, ono ne mere plakat. Ma ne mere dihnt, ono, daj mu hapice, daj mu, ma pusti malo, a šta će, rodilo ga u 50. godini, čuvaj ga ko oči u glavi, šta da mu šta bude? Allah mi režimo granu na kojoj sjedimo, mi izumiremo kod dinosaurusi. O mladino, ženite se, djevojke, udajite se. U 20. i 25. Ne, u 48. čoveče, više tebi nije do plaća, do djeci. Ko to u 48. mora trpi da mu dijete plaći? Ženo, ako dite ne ušuti za 2 minute, iti i dite, letite kroz prozor, jadan ti kruh. Tu kod je mlad, plaću, ne plaću, udali smo, što me briga. Period mladosti. Tada se treba sačuvati. Muhammed alejhi salatu vesselam toj kategoriji je mnogo pažnje posvetio. U samu Ibn Zejda postavlja na vojsku, čelo vojske sa 18 godina. Iza njega je Bubekr i Omer u vojsci. Danas 18 godina mobitel izgubi. Ode u školu, vrati se, izgubio mobitel. Izgubio torbu, došao bez torbe kući. S 18 godina. Ne smiješ ga puzda preko ceste i prođi. Usame ibn Zejd vodi vojsku, 1000 ljudi u toj vojsci. Šta je razlika između nas i njih? Oni od krvi, od mesa kao i mi. Samo što smo mi tako u takvom ambijentu odrastamo. Sami smo sebi nametnuli takav sistem. Zato, draga moja omladino, iskoristite taj potencijal mladosti u namazu. Hajde jednu noć provedi stoj, cijelu noć na noćnom namazu, u postu, u radu za Allahu vjeru, u školovanju, u učenju engleskog, učenju arapskog, u zarađivanju novca. Današnji mladinci, to je sve znači vezano za babu. Babo je bankovna kartica, samo daj para. Iskoristite mladost. To vam je preporuka Allahu poslanika. Dok ste mladi,
dok imate kuveta, dok imate snagi da možete podnijeti sve te pritiske. Neispravno je ubjeđenje. Ja sam o tome mnogo pričao. Nemojte, omladino, da vas ko ubijedi. Biti omladinac znači biti uskraćen dunjaluka. To je apsolutno netačno. Biti omladinac, islam nama zabranjuje da budemo hajvani, ali da budeš insan, da uživaš, da imaš najbolji mobitel i najbolju majicu i najbolji auto i najbolji laptop. Ništa to nije sporno. Ništa. Onaj ko ti kaže da je sporno, ne zna islam. Samo nemoj da te taj dunjaluk odvede od Allaha. Nemoj da zaboraviš namaz, nemoj da ga stičeš na haram način, nemoj da činiš grijehe. Ali da imaš sve najbolje, nek imaš sve najbolje. Nemoj da ti kažu biti musliman znači biti nazadan, biti musliman znači biti nepismen, biti musliman znači biti troljav. Ne, musliman, ali bogat i pismen i školovan i hrabar i moralan, sve to musliman treba da bude. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, iskoristi mladost prije starosti. Nakon toga kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, iskoristi zdravlje prije bolesti. Dok si mlad i dok si zdrav, to vrijeme iskoristi. Pogledajte čovjeka kad ode u bolnicu. Nije on ako i ibadeti, to je sve ono što je obaveza. Nema tu više slasti, bolovi, leđa, oči, kičma i tako dalje. Iskoristi dok si mlad i dok si zdrav. Gdje iskoristi? Sve ono što smo spomenuli. I da budeš dobar prema roditeljima, i da zaradiš na faku, i da se oženiš, i da naučiš učiti u Kur'anu, i da klanjaš namaze. Sjećam se jednog čovjeka kojeg sam gledao svojim očima, pita ga voditelj, imao jednu saobraćajnu nesreću, tešku, a prije toga nije bio praktičar vjere i nije klanjao namaz. Pa kada mu se to desilo, kao što se mnogim nama desi iskušenje, pa se vratimo vjeri, kaže mu ovaj voditelj, šta bi najviše volio na dunjaluku? Najviše bi, kaže, volio da sam zdrav, pa da pučne, kaže, svoje čelo spustim na seđdu. Ovako, kaže, cijeli dan ležim, nikad u životu nisam, kaže, svoje čelo spustio na seđdu. Nemoj čekat saobraćajnu nesreću. Danas počni klanjat. Danas čelo spusti na seđdu. Danas počni biti pokoran. Nemoj sutra kad u bolnici budeš, e sad bi ja pošao klanjat. Imam kateter, imam krvi, ne znam gdje je kibla, ne znam kako ću abdestit. Gotovo. Dok si mlad, dok si zdrav, stiči na faku, uči, obrazuj se, ali isto tako ispunjavaj ono što ti je uzvišeni Allah naredio. Kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, ni'metani magbunun fihima kathiru minan nas. Dvije blagodati, velik broj ljudi se prevario u pogledu te dvije blagodati. As-sihatu wal farag, zdravlje i slobodno vrijeme. Iskoristi bolan zdravlje. Iskoristi zdravlje u sve ono što smo spomenuli. Isto tako kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, iskoristi bogatstvo prije siromaštva. Ovdje želim da vam kažem nekoliko riječi, veoma bitnih. Mi dosta puta sebe smatramo da smo siromašni. Dosta puta se mjerimo i vagamo po zapadu. Zapad, svakako da neko pogrešno ne shvati, i ja sam zato, treba kod nas stvari popravljati. Treba da nam stanje bude bolje. Ali mi se vagamo po zapadu, oni žive samo za dunjaluk. Oni dosta puta nemaju nikakvih odrednica, samo dunjaluk. Mi ipak imamo odrednice. Ali zašto se uvijek vagamo po zapadu? Zašto se nekad ne izvagamo sa Nigerijom, sa Somalijom i sa mnogim drugim zemljama gdje ljudi nemaju tako mi Allaha pitke vode? Pogledajte kod nas, odeš abdestiš sa 5 litara vode. Tuširaš se sa 20 litara vode. To vode je dovoljno jednom afričkom selu cijeli dan da piju vodu. Imamo tako mi Allaha mnogo, ali nismo zadovoljni. To je problem, jer smo sebi uzeli dunjaluk za božanstvo. Za njim trčimo. Ashabi su bili najbolja generacija. Dolazi čovjek, hadis bilježi Buharija i Muslim, kaže Allahu poslaniče, hoću da ženim ovu ženu. Kaže, imaš li išta da ju dadneš za vjenčani dar?
Nemam, kaže, ništa. Haj, kaže, malo kući, potraži nešto. Došao, kaže, nema ništa. Haj, makar željezni prsten, pol marke. Ošao, tako, kaže, nema ništa. Imam, kaže, jedino ova dva čefina na sebi, jedan gori, jedan dol, kaže, evo daću ovo, pa šta kaže, kad njoj dadneš, nemaš ništa na sebi. Čovjek hoće da se ženi, ima samo dva platna na sebi. Danas čovjek kad bi imao dva platna na sebi, to mu sav dunjaluk, dobio bi 180 srčanih napada. Kako su oni mogli? Idu ljudi u borbu da se bori. Poslanik Ali Selam dao vođi, evo ti torba puna hurmi. Svaki dan na suncu idu i pješači jedna hurma dnevno. Meni da je danas neko rekao iz Sarajeva ćeš doći u autu. Klimatizirano, fino, ali moraš samo jednu hurmu pojesti. Ja ne bi došao ovdje večeras. Još klimatizirano auto, fino mi, ništa mi. Ljudi idu u pješice, po suncu, kroz pustinju, bore se, jednu hurmu dnevno dobivaju. Mi smo previše zinuli na dunjaluk. Allahom vam se kunim. U zadnje vrijeme to mnogo potenciram. Ja putujem i na istok i na zapad. Ono što mi imamo, zapamtite, nek tumači ko kako hoće. Ovo što mi trenutno imamo, nema nigdje. Ima na istoku nešto bolje, ima nešto na zapadu, ali u paketu. Na istoku vidite gori sve dole rat, na zapad odeš lažna demokratija. Svima demokratija osim muslimanima. Bilo ko da napravi problem, ništa, nenormalan. Musliman napravi terorista. Danas ne može žena nositi nikab, sutra ne može hidžab, ne možeš klanjati. Nema ezana, normalno, ne mogu se ezani čuti i tako dalje. Alhamdulillah, u našoj Bosni imamo džamije, imamo ezane. Možeš biti musliman, možeš zaraditi na faku, ali mi smo zinuli na dunjaluk ko da ćemo ostati vječno na njemu. Ali ovo nikako ne znači, znači da insan ne treba popravljati i da nam bude bolji. Ali se sjetite naše braće koji su stotinu puta u goroj situaciji od onoga u čemu se mi nalazimo. Pa kaže Allahov poslanik, iskoristi taj period dok si bogat prije što postaneš siromašan. Ovo što mi imamo, ja smatram da smo bogati. Iskoristite ovaj period mira, blagostanja. Naučimo svoju vjeru, budimo Allahovi robovi, zaradimo od dunjaluka koliko možemo da uživamo i da živimo. Kaže Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, iskoristi slobodno vrijeme prije nego budeš zauzet. Velik broj te naše omladine, pa imamo mnogo drugih ljudi u društvu, ne zna šta će od sebe. Ja znam ljudi, kaže, ne znam šta ću u toku dana, tobe, ja ubijam vrijeme, ne znam šta ću. Iskoristi vrijeme dok si slobodan. Doće vrijeme. Sada si omladinac. Sada nema djeci, sada nema obaveza. Vidjet ćeš kad se oženiš. Doje, troje, četvero djeci. Jedno zove, jedno ideš u školu, jedno na roditeljski, moraš na faku, žena hoće da ideš kupit šlag kremu. Poludio si. Sad dok nemaš obaveza, iskoristi to vrijeme i da naučiš, i da postigneš, i da zaradiš, i da ibadete činiš. Iskoristi period. Ako u životu, kaže, naišao mi neki period, imam dosta slobodnog vremena, iskorištaj. Pa ljudi, nemoj da sad mi glumimo. Koliko ljudi imamo u 60. godini ne znaju sufaru? Zašto? Zato što nije poredao sebi prioritete. Jedne godine uzimam godišnji, mjesec dana, idem kod efendije da naučim sufaru. Iskoristi slobodno vrijeme da se edukuješ, da naučiš. Musliman, rođen u islamu, 60 godina živim i ne znam sufaru. Pa je li to moguće? Iskoristi slobodno vrijeme u sticanju dunjaluka i sticanju ahireta. I kaže Allahov poslanik, alihi salatu wasalam, na kraju ovog hadisa, iskoristi život prije smrti. Allahu ekber. Ove riječi treba da nam odzvanjaju svakim danom u ušima. Iskoristi život da postigneš ahiret. Iskoristi bolan život da zadobiješ zadovoljstvo svoga gospodara. Iskoristi život. Evo vidite sad, imate u medicini fenomen koji se zove iznenadna smrt. Allahu poslanik je to prije 1400 godina nagovijestio. Neće, kaže, nastupiti sudnji dan dok se kod ljudi ne pojavi iznenada smrt. Jeste vidjeli? Igrač igra lopte i sam na stadionu. Tup.
Ništa, zdrav, prošao sve nalaze. Iznenadna smrt. Ko nam garantuje, meni, da ću završiti ovaj ders, da ću sutra osvanuti? Mi pravimo planove za 10 godina. Iskoristi život, iskoristi mladost, iskoristi zdravlje. Ne dozvoli da te smrt iznenadi. Ima li neko među nama da kaže, evo, ako bi sutra umro, ja sam spreman. Iskoristite život. Allah vam dao svako dobro. Tako mi, Allaha, volim vas. Volim vas da uspijete i na dunjaluku i na ahiretu. Ali nemojte sebi dozvoliti da nas dunjaluk zavede. Mi smo stvoreni isključivo da Allahu robujemo. Mi smo stvoreni za ispit. Allah Đelešanu kaže: "Ellezi halaqal maute wal hayate liyabluwakum ayyukum ahsanu amela." On je stvorio smrt i stvorio je život. To je vaš život između smrti i života, da vidi kako će se ko ponašati. Ljudi, valja umrijeti. Valja biti proživljen. Valja za svaku sekundu života račune polagati. Čime ćemo džennet zaraditi? Iskoristite život. Nemojte dozvoliti da nas dunjaluk toliko zaslijepi, već da budemo i dunjaluk i ahiret. Molim uzvišnog Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učesti na putu istine. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nam bude milostiv na sudnjem danu. Molim ga subhanahu wa ta'ala da oprosti nama i našim porodcama, našim roditeljima. I na kraju, subhaneke, Allahumma ve bihamdike, ešhedu en la ilaha ila ente astagfiruke ve etubu ilejk. Još jednom se zahvaljujem svim prisutnim koji ste odazvali večerašnjoj tribini. Pozivam vas sve, dragi gosti, da se počastite sokom i kolačima na izlaznim vratima. Selam aleikum.